svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u nedelju 2. februara u Ruskom hramu Svete Trojice u Beogradu. И спаси благо.
Njegova svetost rukopoložio je u čin sveštenika Zorana Rankovića, dekana Pravoslavno-bogoslovskog fakulteta u Beogradu. Aleluja, Voskresni Gospodi, spasi me Bože. Nakon pričešća, svatijejši se obratio besedom, sveštenstvu i vernom narodu. Neka bi dao Gospod, braćo i sestre, da sadržimo svoje svete vere pravoslavne i da se ugledamo na naše svete ugodnike Božije. To su učitelji vere i pobožnosti. Na njih da se ugledamo i da vidimo kako ih je Gospod proslavio i ovde na zemlji kojima se poduže crkve, manastire, svetinje. A da ne da kažemo ono što će Gospod dati u Carstvu Božijem. Da se na njih, na njihovu veru ugledamo, da tu veru branimo i da svedočimo, braćo i sestre, rečima i delima i svojim životom. To je najveće svedočanstvo, svedočanstvo životom svojim. To Gospod nagrađuje, to crkva od nas želi. Lepo je to i govoriti, lepo je to pričati, ali najbolje svedočiti svojim životom. To je živa vera koja dokazuje i potvrđuje životom našim. Neka bi nam Gospod dao sva dobra svoja, a iznad svega veru da održimo i sačuvamo po ugledu na veru naših velikih i svetih predaka. Neka je srećan i blagosloven današnji dan. Neka je blagosloveno rukopoloženje koje smo danas obavili u svetom hramu, čime potvrđujemo da smo mi i Rusi, naša crkva i Ruska pravoslavna crkva, crkva jednog naroda i vera jednog i istog naroda. Bili smo zajedno, jesmo zajedno, neka Gospod da i ostanemo za svakta zajedno kao jedan narod, narod Božiji, narod Hristov, narod svete vere pravoslavlje. Živeli na mnoga ljeta, neka Gospod da našem patrijarhu Kirilu mnogo ljeta i godina na radost Božiju, na radost ruskog i celog pravoslavnog naroda. Amin. Nakon liturgije, starešina podvorja Ruske pravoslavne crkve u Beogradu, Vitalij Tarasjev, darovao je patrijarhu Irineju ikonu Svetog Georgija.